Poštovani građani opštine Ub i budući vozači, u periodu 17. januara 2013. do 10. februara 2013. u organizaciji Crvenog krsta Ub sa sedištem u Ubu u ulici 1. maja broj 1 u vremenu od 12 do 15 časova, zainteresovani građani, budući vozači, mogu se evidentirati i prijaviti za učešće na obuci i polaganju ispita iz prve pomoći za vozače prema novom zakonu o bezbednosti saobraćaja na putevima i programu obuke prve pomoći za vozače organizacije Crveni krst Srbije, i to dolaskom lično u službene prostorije Crvenog krsta sa ličnom dokumentacijom ili u saobraćajnom tehničkom centru Šampion iz Uba, također ličnim dolaskom sa ličnim dokumentima najkasnije do 10. februara 2013. godine. Navedeni program će se u opštini Ub provesti u saobraćajno-tehničkom centru Šampion, ulici Raše Plaovića 25, u toku tekuće 2013. godine, a u organizaciji i izvođenju Crvenog krsta Srbije i Crvenog krsta Ub za teritoriju naše opštine. Za dodatne informacije, zainteresovani građani mogu se javiti na telefone Crvenog krsta Ub, i to na brojeve 014-411-815 i mobilni telefon 065-41-47-183. Možete se javiti i na broj telefona saobraćajno-tehničkog centra Šampion 014-414-034 svakim radnim danom od 9 do 15 časova.